şunu. Danas oko 9 sati na magistralnom putu M4 Doboj Tuzla dogodila se saobraćajna nezgoda u Donjoj Lohinji u kojoj je učestvovala teretno motorno vozilo marke MAN i vozilo Caddy. Teretno motorno vozilo marke MAN je iz nepoznatih razloga najvjerovatnije skrenulo na lijevu stranu kolovoza i udarlo u vozilo Caddy, koje je zatim udarlo u stup pored puta. U ovoj saobraćajnoj nezgodi teške tjelesne povrede zadobilo je lice iz putničkog motornog vozila Caddy, koje je upravljalo tim vozilom.